Nenad Marinković-Gasis i Anđela Đuričić odlučili su da ovu žurku provedu u miru, pa su za razliku od prethodnih provoda u Kazinu večeras sedeli za stolom sa Markom Đedovićem i Lepim Mićem. Već je poznato da njih dvoje tokom žurke uđu u sukobe i uvijek imaju neki razlog da se posvađaju, ali su za sad uživali u razmenjivanju nežnosti i poljupcima, a ostaje da se vidi koliko će to trajati. Podsjećam, Anđela Đuričić spremila se za žurku i došla pravo kod Nenada Marinković-Gasisa, a on ju je odmah potkačio zbog veličine njenih grudi. "Što nisi ponela s?" pitao je Gasos. "Nemam ljubavi, kad budeš kupio imaću," rekla je Anđela. "Prelepa si," dodao je on. Podsjećam, Anđela Đuričić želela da ugreje pastu koju su Nenad Marinković-Gasis i ona kupili u Kazinu, ali nije mogla da nađe odgovarajuće elemente za to, pa je odlučila da hladno servira u tanjiru uz dekoraciju. Gasos je posmatrao kako se muči, a u jednom trenutku mu je prikipelo, pa je uzeo stvari u svoje ruke. "Ti baš sad hoćeš da ugreješ? Ti sad da ne ugreješ, propala bi," rekao je Gasos. "Da," dodala je ona. "J ti život," ponavljao on. "Sad ću ja to da serviram," pričala je Anđela. Odlepit ću, ali neću. Ljubavi, ti naopako držiš nož. Nož ima dve strane," nastavio on, a ona uzeo stvar u svoje ruke i odneo da ugreje večeru u Belu kuću.